U toku su borbe u Južnom Libanu. Izraelska vojska priznala je u sredu da je izgubila 8 vojnika u okršajima sa militantima Hezbolaha. Avijacija bez milosti tuče po Bejrutu. Izraelski ratni avioni bombardovali su i sela u Južnom okrugu Tir i Bin Jubail u neposrednoj granici sa Izraelom. Na meti su i naselja u dolini Beka. Naravno, u napadima ima stradalih civila. U rat su se uključili jemenski Huti koji su dronovima tokom noći napali centralni Izrael. Avioni izraelske avijacije prethodne noći napali su aerodrom u gradu Džable na obali Sredozemnog mora u sirijskoj provinciji Latakija, gde se nalazi ruska vazduhoplovna baza Hmeim. Prema izveštajima arapske štampe, meta izraelske avijacije bio je vojni transportni avion koji je isporučio pošiljku oružja iz Irana za borce libanskog Hezbolaha. Pune posledice napada nisu poznate, međutim, sudeći po videosnimcima objavljenim na internetu, malo je ostalo od iranskog vojnog tereta. Po svoj prilici, izraelski obaveštajci unapred su dobili pouzdane podatke o mestu i vremenu dolaska aviona, avioni izraelske vojske izvršili su udar. Neki izvori su bez pouzdanih dokaza tvrdili da je pogođena i ruska vazdušna baza, ali ono što je poznato, dejstvovale su sirijska i ruska PVO. Navodno, ruski sistemi protivvazdušne odbrane, Pancir, odnosno S-300 i S-400, uspeli su da presretnu više od 50 projektila. Nekoliko raketa ipak je stiglo do svojih ciljeva. Bure baruta na Bliskom istoku zapalit će Izrael ako žestoko odgovori, kako se najavljuje na nedavno iransko raketiranje. Masovni napad Irana sa blizu 200 balističkih projektila i dalje u fokusu. Koliko je projektila stiglo do cilja i šta su Iranci uspeli da unište? Ako verujete izraelskim izvorima, ništa od vitalnog značaja. Nijedan avion izraelskih vazduhoplovnih snaga nije oštećen u iranskom raketnom napadu. Ako verujete iranskim medijima, ratno vazduhoplovstvo Izraela pretrpelo je debakl, jer se tvrdi da su tokom napada balističkim projektilima pogođene vazdušne baze i uništeno 20 najnovijih lovaca F-35. Jedna od meta bila je baza Nevatim, na meti iranskih napada i prilikom raketiranja u aprilu. U bazi su, pored transportera, osmatračkih aviona i aviotankera, smešteni Lavovi Juga, 116. skvadron, kao i Zlatni Oro, 140. skvadron ratnog vazduhoplovstva Izraela, čiji piloti lete na ponosu avijacije stelt avionima F-35 i Adir. Izraelski F-35 jedinstvene su modifikovane verzije, dizajnirane za potrebe ratnog vazduhoplovstva Izraela sa integracijom američkih i domaćih raketa i specifično razvijenim sistemom elektronskog ratovanja. Načelnik generalštaba iranskih oružanih snaga Mohammad Bagheri izjavio da su tokom napada pogođene izraelske vazdušne baze Nevatim i najstarija Tel Nof, te vojna infrastruktura u Necarimu. Baza Nevatim je pod debelim štitom sistema PVO, ali Iran je po prvi put koristio hipersoničnu raketu Fatah 2. Iranska državna televizija tvrdi da je 80% od oko 180 ispaljenih raketa pogodilo svoje mete. Raketa Fatah je prvi put predstavljena javnosti na ceremoniji u Teheranu 6. juna prošle godine. Ima brzinu veću od 13 maha u srednjoj fazi leta, brzinu veću od 5 maha u terminalnoj fazi, sposobnost manevrisanja na udaljenosti od 100 km pre udara u metu. Smatra se velikim napretkom u iranskom raketnom arsenalu. Krajem novembra prošle godine Iranci su prikazali video snimke nove hipersonične rakete Fatah 2 Osvajač. Princip rada je sledeći. Startni motor na čvrsto gorivo nosi projektil do određene visine izvan atmosfere, a zatim se bojeva glava odvaja i kreće prema atmosferi. U ovoj fazi raketa pada velikom brzinom dok ne uđe u atmosferu, a zatim kao hipersonično planersko vozilo klizi kroz atmosferu na visini manjoj od 100 km. U srednjoj fazi raketa drastično smanjuje visinu kao i brzinu. Tada se uključuje raketni motor u bojevoj glavi i stabilizuje brzinu na 5 maha ili više. Čvrstih materijalnih dokaza o rezultatima iranskog napada nema. Nema još uvek ni izraelskog odgovora. Izraelski zvaničnici odlučili su da iznesu vrlo originalnu verziju zašto vojska nije izvršila obećani napad na Iran kao odgovor na raketiranje. Razlog je navodno Roš Hašana, jevrejska nova godina. Počela je 2. oktobra, slavi se 2 dana. Ali nakon toga počinju drugi praznici, 11. oktobra, proslava najsvetijeg jevrejskog praznika Jom Kipura. Duvanjem u ovnovski rog šofar, 12. oktobra obeležit će se kraj dana pokajanja i pomirenja. Možda će rog najaviti i veliki rat Irana i Izraela. A možda se sve završi na pokazivanju mišića i ratu preko posrednika koji godinama sa Izraelom vode Hezbolah i Hamas.